Dodjelom pehara, priznanja i svečanih poklona završen je dvodnevni treći po redu međunarodni kup u podvodnoj fotografiji koji se održavao na jezeru Šički Brod. Po mišljenju učesnika, ovo je do sada najbolje takmičenje ovakve vrste održano u Bosni i Hercegovini. Svoje zadovoljstvo nisu krili ni organizatori. Moramo biti izuzetno zadovoljni jer ovo do sada na prostoru bivše Jugoslavije po broju i kvalitetu takmičenja što se tiče znači rijeka, jezera, kada je u pitanju podvodna fotografija, najmasovnije takmičenje održano. Napravljene su izuzetno kvalitetne fotografije koje ćemo svakako u narednom periodu i prikazati na svojoj stranici, ali i poslati web portalima. Sve ove fotografije pokazuju ljepotu biljnog životinjskog svijeta koji se nalazi u našem jezeru. Ovim takmičenjem, odnosno kupom, pokazali smo kapacitete udruženja za održavanje ovakvih takmičenja, ali i mogućnosti općine Lukovac za razvoj jednog ovakvog turizma kada su u pitanju vodeni sportovi, a posebno ronilaštvo. Ronioci koji su došli iz Sombora, Bijele Crkve, Pančeva, Beograda, Novog Sada, Pule, Sarajeva, Tuzle, kao i ronilaca iz Slovenije, takmičili su se u dvije kategorije, kompakti, DSLR, aparata. U generalnom ekipnom poretku prvo mjesto osvojio je Svijet ronjenja iz Pančeva, drugoplasirani su bili DPA Sombor, a treće mjesto je pripalo domaćinu Eko ronilačkoj grupi invalida Lukavac. Prvi put u Tuzli, odnosno ovdje u Šičkom Brodu na takmičenju. Super, ono što je izdvojilo ovo takmičenje, ako meni je, vidi se da je sa srcem organizovano, da je sa puno entuzijazma i puno ljubavi pristupljeno organizaciji takmičenja i to nas onako baš raduje. Uslovi za takmičenje, takvi su kakvi su, na to ne možemo da utičemo. Ovo jezero je prilično zanimljivo za takmičenje, obilje živog sveta, vidljivost je mogla biti malo bolja, ali šta da radimo opet, na to ne možemo da utičemo, ali u svakom slučaju jedno dobro druženje i da kažemo fino takmičenje. Evo, možemo li vas očekivati naredne godine? Ja verujem da ćemo doći sigurno u još većem broju sa ostalim ronijocima iz našeg kluba gdje je podvodna fotografija veoma popularna. Bilo je odlično, bilo je fenomenalno iskustvo, fenomenalan je teren, ovo jezero je izuzetno zanimljivo za roniti i domaćini su bili izvanredni, baš je bilo prijatno. Evo, možemo li vas očekivati naredne godine? Apsolutno, da, bit će nam veliko zadovoljstvo. Bila li, kada je u pitanju rezultat, ekronačka grupa je osvojila treće mjesto, jeste li zadovoljni? Pa svakako u ukupnom plasmanu smo osvojili treće mjesto, obzirom na kvalitet samih takmičara, svakako da moramo biti zadovoljni u samim kategorijama, kompakt obzirom da nemamo DSL aparate, u ukupnom plasmanu osvojili smo prva dva mjesta, tako da smo izuzetno zadovoljni samim rezultatom. Da se radi o izuzetno kvalitetnom takmičenju do sad najboljem u Bosni i Hercegovini, potvrdio je član stručnog žirija i profesionalni podvodni fotograf Adnan Drnda. Ovo je ubjedljivo do sada najbolji održan kup u podvodnoj fotografiji međunarodnog karaktera u Lukavcu, a vjerujte i u Bosni i Hercegovini, jer ranije smo i mi radili na organizaciji drugih takmičenja u podvodnoj fotografiji u BiH i ovo je definitivno po kvaliteti fotografije, broj učesnika koji su došli, definitivno najkvalitetniji i moram reći, zahvaljujući organizatoru, najbolje organizirani. Pa bilo je izuzetno, pobjednika glavnoga nije bilo teško, zato što je Best of Show fotografija koja je otišla u Novi Sad bila ubjedljivo najbolja od svih. Međutim, ukupno pobjednika u DSLR kategoriji fotoaparata je bilo teško, zato što smo tu imali pogrešno predate fotografije, promašane teme i bili smo velikim nedoumicama, ali evo nekako smo izabrali pobjednike. Bila je ono, da kažemo, bliska borba, znači u par bodova, u pola boda se je pobjeđivalo, tako da bilo je gusto. Pored takmičenja, dobrog druženja, sticanja prijateljstva, cilj ove manifestacije, kako su istakli organizatori iz Eko ronilačke grupe invalida, i očuvanje naših rijeka i jezera. Generalni sponzor međunarodnog kupa u podvodnoj fotografiji bila je općina Lukavac. Takmičenje su podržali Diving Centar Pula, Biart Lukavac, Ugljo DOO Bijeljna, Četiri kraja Roja Lukavac i restoran Sarajka Lukavac. Kako ističu iz Eko ronilačke grupe invalida, već slijedi pripreme za naredno takmičenje koje će se održati u Bijeloj crkvi u Srbiji.